Bosna. To je jedna dobra zemlja. Kad plače, klobučaju kiseljaci, sagni se i pij, niko se ne ljuti. U Bosni ima jedna tišina. U toj tišini jedna njiva. Na toj njivi obeharalo stablo. Zimi Bosna po svu noć srebrom zvoni. Bosna ima Bosanca. Kad Bosanac liježi na počinak, on polako glavu na zemlju spušta, da zemlju ne povrijedi. Bosna ima majku. Majka se popne na brdo iznad pruge, pa mahne mašinovođi. Majka mahne, a lokomotiva krisne. Bosna ima kuću. U kući živi starica. Njeno smijeh je ajet o džennetu. Izvuj obuću kad prelaziš koranu, unu, sanu, drinu. Operi noge u rijekama. Bosna, ej, Bosna.